Petra, hvala tebi i tvojoj sagovornici na informacijama. Prelazimo na sljedeću temu. Ukoliko vlada Crne Gore ne usvoji naše zahtjeve i ne reformiše ovaj truli sistem, ako država ne preuzme odgovornost za zaštitu svih žrtava nasilja, najavljamo masovne građanske proteste, poručila je direktorica Centra za ženska prava Maja Rejčević. Ona se sa 30 građanskih aktivista juče ispred zgrade Višeg suda obratila medijima, negodujući zbog odluke sudije koje je Daliboru Nikoliću odredio 12 godina zatvora nakon što je svirepo ubio partnerku sa kojom je živio u vanbračnoj zajednici Baranku Zumritu Nertu. Detaljnije u prilogu. Dosta je javašluka institucija povodom nasilja nad ženama, diskriminacije i potpunog izostanka zaštite žrtava, poručili su građanski aktivisti revoltirani odlukom Višeg suda. Dodaju da sud nije smio da zanemari da je Zumrita imala toliko povreda da su opisane na 4 strane obdukcionog nalaza. Da je tokom posljednjeg događaja, dok je bila u drugom mjesecu trudnoće, zadobila 5 teških tjelesnih povreda, 11 lakih po svim dijelovima tijela i da je zadnji udarac, po riječima vještaka, zadat silinom neviđenog intenziteta. Iako je vidio da više ne može da stoji na nogama i da je nemoćna, nasilnik je dakle nastavio. Moje pitanje za sud je sljedeće. Koliko dugo neko treba da zlostavlja i koliko surovo i snažno da udara da bi sud prepoznao namjeru i presudio za teško ubistvo? U prilog tvrdnji da je definitivno riječ o umišljaju, a ne nehatu, kako pojašnjava advokatica Jovana Pavlović, je iskaz okrivljenog koji je priznao da je žrtvi nakon premlaćivanja koje je trajalo gotovo 8 sati zadao posljednji udarac. Mnogo je bitno isto tako istaći da okrivljeni, dakle, tu nije stao. On je 6, odnosno gotovo 7 sati zadržavao pokojnu Zumritu u kući, nije ju ukazivao adekvatno, nije ju odveo kod doktora kako bi ju ukazana bila adekvatna ljekarska pomoć. Vještak medicinske struke je jasno naveo da je na ovaj način on direktno uticao da kod nje mora da nastupi smrt. Presuda šalje poruku da su životi Roma manje vrijedni, ocijenili su iz Centra za romske inicijative. Ne zaboravimo da je Zumrita, nažalost, bila i prilikom ubistva zaboravljena od javnosti i 5 dana nakon njene smrti je Zumrita, odnosno javnost je bila obavještena. Svakako ovakva presuda, ne želim da vjerujem u tako nešto, ali da je ova presuda ovakva donešena samo zato što je Zumrita iz zajednice Roma i Egipćana. Institucije su, kako je saopšteno, zakazale i u ovom slučaju. Da sve decenijske naše napore, aktivizam i borbu za pravedniji sistem i za ženska ljudska prava se nekako poništavaju svakom ovakvom presudom i šalju jednu strašnu negativnu poruku za sve žene koje mi pokušavamo da ohrabrimo našim radom da mogu i da su zaštićene i da treba da izađu iz nasilja. Institucionalna saglasnost, institucionalno ćutanje na nasilje na ženama u Crnoj Gori, nešto što je apsolutno neprihvatljivo, a dešava se o produženom kontinuitetu. I ne ohrabruje ni jednu ženu, potencijalnu žrtvu ili sadašnju žrtvu nasilja, da ona vjeruje u institucije sistema, jer i malo ko na ovakav način može vjerovati. Iz Višeg suda je saopšteno da je presuda Nikoliću prvostepena, odnosno nepravosnažna, i da će se o njoj izjasniti drugostepeni